U Sevojnu je otvorena 15. mini olimpijada zdravlja, kulture i sporta trećeg doba u okviru Saveza penzionera Srbije, koja predstavlja ostvarenje ciljeva nacionalne strategije starenja i nacionalne strategije sporta Vlade Republike Srbije. Ministarska konferencija Evropske unije u 2012. godini proglasila je olimpijadu trećeg doba Srbije za jednu od najboljih primjera dobre prakse u Evropi. Čast da otvori olimpijadu imala je predsjednica gradske opštine Sevojno Mirjana Đurić. Olimpijada je šansa čoveka trećeg doba da shodno svojim navikama, životnom iskustvu i potrebama aktivno i stvaralački učestvuje u procesu društvenog kretanja i razvoja. Jedna stara maksima kaže: u zdravom telu zdrav duh, i to je osnovni postulat od koga i polazi naše udruženje, što na sjajan način nam daje poruku o značaju fizičke i mentalne aktivnosti tokom čitavog života. Bavljenje sportom nije samo postavljanje vrhunskih rezultata, bavljenje sportovima podrazumeva nastojanje čoveka da svakog dana uradi nešto dobro za sebe, jer su sport i rekreacija najvažniji činioci zdravlja. Sevojnički penzioneri takmičili su se u 5 disciplina, i to u šahu, košarci, pikadu, brzom hodanju i fudbalu. Takmiče se održati ovdje u našim prostorijama šah i pikadu, a fudbal, brzo hodanje i košarka će se održati na terenima škole. Inače, ovo je prva godina da se mala olimpijada trećeg doba održava u gradskoj opštini Sevojno i prva godina održavanja ove sportske manifestacije na lokalnim nivoima. Republičko takmičenje biće održano u Vrnjačkoj Banji, što je bila tradicija i prethodnih 15 olimpijada.